لا إله إلا الله. Nema Boga osim Allaha. Znači, nema božanstva koje smije biti obožavano osim uzvišenja Allaha. To je značenje la ilaha. Nije što neki kažu značenje da uzvišenja Allaha stvorio, da nas ono obskrbljuje, da se održava u životu. Ne. La ilaha illallah znači da nema božanstva kome se smije nešto od ibadeta činiti osim uzvišenja Allaha. To je značenje prevashodno riječi la. A one svakako nakon toga ukazuju na rububijet, kao što rububijet ukazuje na uluhijet. Pa ko zadnje riječi izgovori la ilaha illallah, znači taj je preselio s hajrom i sa dobrim, ako to iskreno iz svoga srca izgovori. Dobro. Ima ljudi obožavaju nekoga drugog, mimo uzvišenog Allaha. I ponekad dove nešto tim bogovima, i to se ostvari. Može li to biti? Obožava kipa i dovi kipu i ostvari mu se to što dovi. Može li se to desiti? Može, jasno. Kako ne može? Međutim, to nije dova. To nije božanstvo pomoglo. Nego je to njemu iskušenje. Došlo mu kao iskušenje. Da poveća tako svoj dalalet i tmine u kojima se nalazi. Uzvišeni Allah kaže: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. A kaže, imali onoga, ima neko da je u većoj zabludi od osobe koji dovi nekome mimo Allahu, priziva nekoga mimo Allaha, a kaže, taj mu se ne može odazvati do sudnjega dana. Mu ne može samo sebi pomoći. Kaže, oni su nemani po pitanju njihove dove. Pa im se ne mogu, znači, definitivno odazvati. In teda'uhum la jesme'u. Kada ih prizivate, kada ih dovite, oni vas ne čuju. Wa in sami'u mastajabu lakum. A da vas čuju, ne mogu vas odazvati. I da ima sluh, i da čuje, ne može se odazvati. Pa je to samo, znači, to što se čovjeku dešava, da ne znam, on obožava nekoga mimo Allaha, pa ga dovi ili traži nešto od njega. Ne. Bo ilahu kum ilahu vahid. Jedan je. La ilaha ilahu. Ar-Rahmanu Rahim. Tebarake. Ote alam.